Najbolji teniser svijeta Novak Đoković boravio je proteklih dana u Bosni i Hercegovini gdje je obavio niz posjeta i susreta. Međutim, ono što je ostavilo sjenu na boravak slavnog sportaša u našoj zemlji svakako jeste njegov susret sa Milanom Jolovićem legendom, komandantom zloglasnih Vukova Zrine, bliskim ratnim saradnikom osuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića. Na ovaj susret je među prvima upozorio i naš saradnik, ugledni komunista Dragan Bursać. Našao se tako najbolji teniser svijeta i za stolom Milana Jolovića, legende komandanta Vukova sa Drine, koji je tokom borbi za osvajanje Srebrenice ostao upamćen po rečenici svojim borcima preko Motorole: "Sad pricni brate, frka im je NATO pakt, na men može ništa, opleti dole da čujem Vukove kako zavijaju." Za one koji ne znaju, narečena legenda je najaktivnije učestvovala u operacijama Krivaja 95. Istoj ono u kojoj je izveden sproveden srebrenički genocid. Milanu Joloviću se pripisuje mimo toga i herojstvo u kome je tokom rata spasio život ratnom zločincu Ratku Mladiću, napisao je Bursać. Ime Milana Jolovića, legende, nerijetko je spominjano tokom suđenja za Srebrenicu u Haškom tribunalu. Milan Jolović, legenda, bio je na čelu jedinice koja je između ostalog u julu 1995. učestvovala u zarobljavanju, odvođenju na stratište i likvidaciji srebreničkih civila, pisala je ranije Slobodna Bosna.